Poštovani gledaoci, pratite vesti. Prema najnovim podacima, još tri osobe su preminule od posljedica koronavirusa. U posljednja 24 časa od 5521 testirane osobe, virus je potvrđen kod još 57 njih. Na respiratorima je 46 pacijenata, a do sada je izlečeno 2160 osoba. Vlada Srbije donela je danas odluku da su svi građani i privrednici sve vreme trajanja opasnosti od širenja zarazne bolesti COVID-19 u obavezi da se pridržavaju zaštitnih mera, a jedna od njih je i da su za vreme boravka u parkovima i javnim površinama namenjenim za rekreaciju građani dužni da održavaju međusobno rastojanje od 2 metra. Obustava izvođenja nastave u prostorijama visokoškolskih ustanova, srednjih i osnovnih škola, kao i obustava rada tih ustanova, na snazi je sve dok traje opasnost od širenja zarazne bolesti COVID-19, saopštila je Vlada Srbije. U Staropazovačkoj opštini u posljednjih 9 dana nije registrovan ni jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. Život se polako vraća u normalu, naravno uz vanredne mere koje su i dalje ostale na snazi. Ukinuti je policijski čas i zabrana kretanja za starije od 65 godina. Oni će moći da se prošetaju kad god požele, ali nikako u grupi i za njih ostaje preporuka da što više vremena provode u svom domu, da nose maske i rukavice i da drže distancu od drugih. Opštinska uprava Stara Pazova sa redovnim radom počeće u ponedeljak 11. maja 2020. godine. Pošta u Staroj Pazovi danas radi do 16 časova, ekspoziture brojnih banaka još uvek poštuju skraćeno radno vreme. Maloprodajni objekti, marketi i prodavnice vraćaju staro radno vreme u sve neophodne mere prevencije. Od ponedeljka 11. maja se deca vraćaju i u vrtiće. U školi neće biti nastave, radit će samo dnevni boravak kako bi se izašlo u susret roditeljima koji moraju da rade. Fakulteti će vrata za studente otvoriti tek krajem maja ili početkom juna i to za studente koji polažu ispite ili za potrebe da obave laboratorijske vežbe. Narodna biblioteka Dositej Obradović nastavlja rad sa čitaocima također od ponedeljka 11. maja. Bioskopi i pozorišta neće raditi do 31. maja. Galerije u Staroj i Novoj Pazovi otvorene su od ponedeljka i to za posetioce od 10 do 14 časova radnim danima. Na otvorenom prostoru biće dozvoljeno okupljanje maksimalno 20 ljudi, te neće biti ni održavanja sportskih događaja sa publikom. Slavlja poput svadbi, krštenja i rođendana biće dozvoljeno od 15. juna. I u restoranima i kafićima mora da se nose rukavice i maske, ali i da se održava socijalna distanca od 2 metra i izbjegavaju fizički kontakti, rukovanja i zagrljaj. U Srbiji je počela isplata prvog minimalca za oko 1.055.000 zaposlenih u 232.000 preduzeća koja su tražila ovaj vid podrške države, a novac će biti uplaćen na namenske račune tih firmi. Prosečna minimalna zarada od januara ove godine u Srbiji iznosi 30.022 dinara. Rok za uplatu godišnjeg poreza na imovinu građana za drugi kvartal ove godine ističe 15. maja. Porez na imovinu plaća se kvartalno i to u roku od 45 dana od dana početka tromesečja. Za svaki dan kašnjenja uplate poreza na imovinu obveznik plaća zateznu kamatu, a za izbjegavanje plaćanja tog poreza predviđena je kazna od 5.000 dinara. Javni prevoz u većini gradova počinje da radi, ali u autobus mogu da uđu samo putnici koji imaju mesečnu kartu. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem u Staroj Pazovi obaveštava putnike da u petak 8. maja počinje sa funkcionisanjem međumesni saobraćaj, dok autobusi koji se obraćaju prema Beogradu funkcionišu od ponedeljka 4. maja. Posle nešto više od mjesec dana, građani od ove nedelje mogu da koriste autobus kao prevozno sredstvo ne bili stigli do posla. U saobraćajnom preduzeću Lasta Srem u Staroj Pazovi kažu da su polasci iz staropazovačkih naselja prema Beogradu u funkciji od ponedeljka 4. maja, a da će međumesni saobraćaj početi u petak 8. maja. Ja mislim da može da bude bolje što se tiče usluga i sam taj prevoz, ne znam, što se tiče Laste. 40 godina znam kako ide, sad kako će dalje ići to novo.
meni ne znači ništa jer ja uvek kolima dolazim, ali lepo da kreće, hvala Bogu. Ovo preduzeće do sada je prevozilo zdravstvene radnike i zaposlene sa teritorije opštine koji rade u Beogradu. Preventivne mere važe i za putnike i za vozače i nadalje. Lastini vozači već od prvog dana imaju zaštitnu opremu, znači obavezne su rukavice i maske. Naši autobusi se tri puta dnevno dezinfikuju i peru. Putnici također treba da se drže preporuka struke, da svaki putnik po ulasku u autobus ima rukavice i zaštitnu masku da bi zaštitio i sebe, a i druge. Pored toga, na stanici u Staroj Pazovi građanima će se meriti telesna temperatura, a tokom prevoza neophodna će biti distanca u autobusima, što će kontrolisati redari. Građani koji su kupili mesečne markice za mart, a iskoristili ih samo za pola meseca, moći će da se od 1. do 15. maja voze sa tim markicama. Zbog direktnog prenosa sednice Narodne skupštine sutra će doći do promene termina emitovanja nastave na programima Radio Televizije Srbije. Sutra će nastava za učenike od 2. do 8. razreda biti emitovana na 3. kanalu RTS-a od 8 sati. Kao i do sada, učenici 1. razreda nastavu mogu pratiti od 8 sati na 2. programu RTS-a. Podsećamo učenike da je 9. maj radna subota i da će nastava biti na programima RTS-a prema redovnom rasporedu. Posle prohladnog Đurđevdana narednih dana nas očekuje postepeno toplije vreme, a za vikend gotovo letnje temperature. I pored toplog vremena ostaju preporuke o držanju distance i izbjegavanju gužve, a starijima se preporučuje da što češće ostaju kod kuće. U petak pretežno sunčano i još malo toplije vreme. Jutarnja 8, maksimalna dnevna 20 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite dalje uz Radio Televiziju Stara Pazova.